Pa mi smo imali nedavnu raspravu o zakonu o euru, jel, u drugom čitanju i bila je i rebalans proračuna je bio nedavno, jel, na raspravi, gdje se vidjelo iz tog rebalansa da je on napravljen na neki način koristeći određeno kreativno računovodstvo, ja bi to tako nazvala. Naime, svi znamo da nam je skladište plina okoli prazno i svi znamo da će država potrošiti preko 2 milijarde kuna da ga napuni. Ali te stavke nema. Znači, samo nekih 75 milijuna kuna je ovim rebalansom predviđeno za to. Da se ta stavka iskazala, onda deficit ne bi bio ispod 3% koliko je nužno, jer je to jedan od kriterija za uvođenje eura, nego bi bio debelo preko 3%. Znači, Hrvatska nema ekonomske, ne zadovoljava ekonomske parametre i uvođenje eura je trenutno isključivo i jedino politička odluka i ništa drugo. Politička odluka što se tiče Andreja Plenkovića i njegove vlade, ali isto tako i što se tiče Europske komisije. Tako da, zadovoljavali ili ne kriterije, a ne zadovoljavamo ih, ako pogledate kriterije inflacije, ne zadovoljavamo ga, a i da smo iskazali, znači, realno sve rashode u rebalansu, ni deficit ne bi zadovoljavali, ali, nažalost, to je tako kako je, mi ne zadovoljavamo uvjete, ali euro će se očigledno uvesti. Tako, htio bih sam se nadovezati. Što je rekla kolegica Vučemilović, znači od 4 kriterija, kriterij inflacije nećemo zadovoljiti. Ministar Marić je rekao da tu postoji mogućnost da ipak bude određenih odstupanja i da će to Europska komisija prihvatiti, što je jednostavno neprihvatljivo. Ulaziti u doba najveće financijske neizvjesnosti Europske unije, u doba najveće energetske krize Europske unije, u doba najvećih stopa inflacije od zadnjih 20 godina u eurozonu je uistinu suludo. To si niti jedna ozbiljna država ne bi dozvolila i mislim da srljamo grlom u jagode i da će se to u konačnici pokazati da definitivno za euro nismo spremni, a da će na kraju ceh plaćati ipak oni koji su najviše ranjiviji, a to su hrvatski građani, jer će cijene definitivno pored svih ovih rasta cijena još dodatno poskupjeti za okruživanje cijena ulaskom u europodručje.